Buduće majke u Staropazovačkoj opštini, ali i one koje su se ostvarile u najlepšoj životnoj ulozi i planiraju dvoje i više dece, bile su u prilici da se informišu o značaju preventivnih ginekoloških pregleda i trudnoći. U suštini, kad se završi period adolescencije, znači kad postanemo punoletni, poslije toga treba pomenuti, treba razmišljati o tome. Dešava se da bude ranije trudnoća. Ok, mi to završimo, to ima neke svoje druge konsekvencije. Što tiče posle 40. godine, rizik koji postoji, postoji rizik od genetskih malformacija. Znači da postoje oni ti neki sindromi koji hoće da se jave, jer to sa godinama raste rizik. Ovo edukativno predavanje organizovao je novoformirani Lokalni savet za demografiju i populacijonu politiku, čije osnivanje je inicirao prvi čovek opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović. Nastavit ćemo sa ovim akcijama, ovo je tek prva u nizu, a sve u cilju da na teritoriji naše opštine, pa naravno i šire, bude što više dece, da povećamo natalitet, to nam je osnovni cilj. U lokalnoj samoupravi podsećaju na mere populacijone politike koje sprovode. Na nivou države postoji stimulacija za prvorođeno, drugorođeno i trećerođeno dete, a naša opština konkretno izdvaja 10.000 dinara za prvorođenu decu. Svako treće, četvrto i naredno dete po rođenju, po redu rođenja, zapravo može da pohađa besplatnu vrtić. U opštini Stara Pazova novom merom kojom se obezbeđuje besplatan boravak u vrtićima obuhvaćeno je oko 400 dece, a ova i već pomenuta mera, kao i edukativna predavanja ovog tipa, samo su podstrek budućim ili već ostvarenim roditeljima, a sve sa zajedničkim ciljem, da nas bude više.